iako sve u nama i oko nas nas uverava da smo i mi prolazni, iako vidimo mnoštvo bezbroj ljudi koji iščezavaju ispred nas, živimo tako kao da imam utisak da je to čaša koja će jedino nas mimo ići i da se samo nama neće desiti. Ali svako ko je došao u ovaj svet, svako ko se rodio, iz ovoga sveta će otići. To sve pokazuje da smrt najpre vidimo kao svog najvećeg neprijatelja, kao najveći problem svoj. A onda i da očigledno smrt nije nešto što je prirodno, što pripada našem izvornom biću, nego je nešto što je izvan naše prirode i naknadno pridodato. Zato i čovek, ali i ljudski rod, otkad zna za sebe, sve što čini kroz filosofiju, kroz umetnost, kroz nauku, čini sa jednim konačnim krajnjim ciljem, a to je da ako može pronađe ključ za odgonetanje tajne smrti i za pobedu nad smrću. To pokazuje dakle da smo stvoreni za život, jer u nama postoji jedna dubinska, neodoljiva, nesavladiva potreba da upravo tog prvog i posljednjeg, najvećeg našeg neprijatelja pobedimo. Rezultat je očigledan. Iz decenije u deceniju, iz veka u vek, postoji progres. Civilizacija napreduje. I možda se ponekad učinilo nekome da je došao na prag razrešenja tajne smrti. Ali po svojoj prilici nikada neće doći do toga kao što i nije došao. Neće doći zapravo do mogućnosti da sami sebe sobom pobedi smrt. I evo današnje evanđelje nam daje predukus razrešenja tajne smrti kako bi zapravo ostao samo život, jer je to ono zbog čega smo došli u ovaj svet, ali stvoreni ne samo da živimo u okvirima vremena i prostora, to jest u istoriji, nego stvoreni da živeći ovde predokušamo večnosti u večnosti u zajednici ljubavi međusobno i zajednici sa Bogom živimo zauvek u Carstvu Božijem koje je stvoreno da bude i prostor našega života, to jest koje postoji kao nestvoreno da bi bilo i prostor našega života. Imamo jednu sliku, dramatičnu sliku čovjeka koji ima bolesnu kćer i traga za njenim isceljenjem. I naišavši na spasitelja, naišavši na Gospoda, prepoznavši u njemu silu koja nije od ovoga sveta, s verom mu prilazi, s verom mu to da ono što on sam ne može učiniti kao čovek, a za čim ima potrebu, može učiniti za njega Bog. I zaista, epilog ovoga susreta umrle kćeri Jairove i Jairove vere sa Hristom jeste to da njegova kćer ustaje iz mrtvih. Ovo je slika i naših potreba i čežnji i krsta i bola, ali
i slika onoga što nosi u sebi Hristos, a to je život, to je pobjeda nad smrću. Slika i njegovog raspeća, ali i vaskrsenja iz mrtvih. I to vaskrsenja ne zbog sebe i za sebe, nego vaskrsenja iz mrtvih za nas i zbog nas. Jer on jeste život i nosi život u sebi. I samo ako smo spojeni sa izvorom života, sa životom, život može biti prenet i u nas, i u naše ličnosti, u ljudski rod. A to, naravno, biva kao dar Hristov, koji postaje naš sadržaj i naša svakodnevnica, realnost naša, kroz veru. Bezbroj puta je Gospod, čitali smo u Evanđelju, činio čuda, ali nikada ne namećući sebe, ne namećući ni sebe kao život, ni sebe kao ljubav, nego je darivao sebe i sve što je njegovo onima koji su projavili, pokazali veru kao poverenje u njega. I u tom smislu svako čudo, a i tajna života kao najveće čudo, jeste realnost koja je plod saradnje života i slobode čovekove. Saradnje Božije, saradnje spasitelja našega, koji je sve već za nas učinio i naše slobode, to jest našega podviga. Jer sloboda nije tek apstraktno naše opredeljenje. Sloboda znači i opredeljenje i trud i napor da živimo u skladu sa tim opredeljenjem. Jednom rečju, da živimo po reči Hristove, po evanđelju njegovom. Vera bez dela je mrtva, kaže apostol Jakov. Dakle, vera kao izraz naše slobode i opredeljenja za Hrista. Ali i napor da živimo u skladu sa zapovestima Božijim. I ne samo da se dešavalo i dešavaju čuda isceljenja i ozdravljenja, nego i čudo buđenja iz smrti jeste u krajnjoj liniji nešto što zavisi od nas. Jer nam je život već Hristom dat, unapred. Ali da li će on postati naša realnost, zavisit će od našeg opredeljenja, od naše vere. I u tom smislu sve je uvek i samo u našim rukama. Jer Gospod je učinio, on jeste. Istina, put i život. I sve to jeste i može biti naše i treba da bude naše i saznani smo zbog toga. Ali je neophodno da imamo istinsku i pravu veru. Tom verom i krvotočiva žena koja je tragala za svojim isceljenjem godinama, samo se dotakla hitona, odore Hristove, haljine njegove i već je bila isceljena. I to pokazuje da blagodat Božija sama po sebi dejstvuje. Postoji dela među nama i u nama. Ali makoliko imali prepreka u svom životu, telesnih, spoljašnjih, unutrašnjih, duhovnih, ukoliko one nisu razlog našega odustajanja, nego povod za ulaganje većih napora, intenzivnijeg podviga, dotaći ćemo se zasigurno te blagodati koja je tu u nama i pored nas i duhovno ćemo rasti, prevazilaziti svaki nedug, svaku nemoć, svaku bolest, svaki nedostatak. I što je najvažnije, uzrastati u ljubavi i u veri, slaveći jednoga u Trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Boga ja, Boga ja, Boga ja, Boga ja, Boga ja, Boga ja.
čestitam našoj braći Rusima što evo već 100 godina ovde na ovom mestu postoji ovaj hram u kojem se naravno od početka Rusi došli u Srbiju, okupljaju i mole Bogu i evo sve do naših dana. Ali pošto crkva nema granice, granice crkve ili ustrojstvo crkve je tako uređeno da bi se njom bolje upravljalo. I iz pastirskih, misionarskih razloga imamo razne crkve organizovane tako da svaka na čelu ima svog episkopa, onda patrijarha, a zapravo jedna je Sveta Saborna apostolska crkva, crkva Hristova, u kojoj u potpunosti važe reči Hristove da nema Grka ni varvarina, slobodnog ni roba, muškog i ženskog, to jest da postoje pojedinačni lični pečati. Svaki čovek je posebna ikona Božja, ima svoj poseban pečat, to jest ima svoje posebne, specijalne darove koji ga razlikuju od drugih. Tako i svaka porodica ima nešto izuzetno. A onda i veća, šira porodica, svaki narod ima neku svoju posebnost, neku svoju različitost, neki svoj dar, jednom rečju. Dar koji je dat da bi se kroz dar projavila i pokazala ljubav u odnosu na onoga koji je različiti. Da bi taj dar bio odskočna daska za izgrađivanje jedinstva. Upravo crkva kao telo Hristovo jeste taj jedan jedinstveni neprolazni organizam, jeste carstvo Božije, ovde među nama crkva carstva Božije, a u punoći, u večnosti, Gospod kao car i Gospod kao temelj i osovina, kao loza oko koje ne svi se okupljamo, nego smo nakalenjeni na tu lozu i iz nje, postajući sa njim jedno, svi i međusobno bivamo jedno. Ja se radujem što ovaj hram, evo pun vek ovde postoji, što se u njemu služi liturgija i molim se Bogu da ga Gospod sačuva do kraja veka. Neka je blagosloveno, živeli, čestitam i naš bratski pozdrav i ljubav svetejšemu patrijarhu Moskovskom i cele Rusije. Našu ljubav i molitva, molba da se moli i za nas, da Bog čuva rusku crkvu, ruski narod na mnogaja ljeta.